أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bitka na Uhudu je spomenuta u posljednjoj hudbi. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu ukratko je napisao o ovome i to ću vam predstaviti ovdje. Hazreti Muslim Maud kaže, nakon bitke na Bedru, vojska nevjernika je bježeći sa polja, odnosno bježeći sa polja Bedra, objavila da ćemo sljedeće godine ponovo napasti Medinu i osvetiti se za naš poraz od muslimana. Pa su nakon godinu dana napali Medinu. Toliki je bio bijes Mekanaca da su nakon bitke kod Bedra izjavili da nikome nije dozvoljeno da plače za svojim žrtvama i da će zarada trgovačkih karavana biti rezervisana za sljedeći rat. Tako je nakon velike pripreme vojska od više od 3000 vojnika napala Medinu pod vodstvom Ebu Sufijana. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je konsultovao ashabe da li se treba braniti iz grada ili van grada. On je bio mišljenja da treba dopustiti neprijatelju da prvo napadne kako bi bili odgovorni za početak rata i da bi se muslimani lako mogli boriti iz svojih kuća. Ali mladi muslimani nisu imali sreću da budu šehidi na Allahovom putu, pa su insistirali zato što smo lišeni šehadeta, da sada se trebamo boriti van grada. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pristao na njihov savjet. I dok je tražio savjet, ispričao je svoj san. Rekao je, u san sam vidio neke krave i vidio sam da im je vrh mača slomljena. Također sam vidio da su te krave zaklane i onda sam stavio ruku u jak i siguran oklop. A vidio sam da jašem na leđima ovna. Ashabi su rekli, Allahov poslaniče, šta si protumačio? Kako si protumačio ovaj san? Rekao je da je tumačenje zaklane krave da će neki moji drugovi biti ubijeni, a lomljenje mača znači da će biti ubijena važna osoba među mojim najmilijima ili ću možda i ja stradati u ovom pohodu. Tumačenje stavljanje ruku u oklop mislim da nam je prikladnije da ostanemo u Medini, a tumačenje sna jahanja na ovna je da ćemo pobijediti vođu vojske nevjernika. Znači, mi ćemo ih pokoriti i da će biti ubijen od strane muslimana.
कुफार के लश्कर के सरदार पर हम गालिब आएंगे, यानी उनको हम ज़ेर कर लेंगे, यानी वो मुसलमानों के हाथ से मारा जाएगा. Iako je muslimanima u ovom snu jasno stavljeno do znanja da im je bolje da ostanu u Medini, ali pošto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem lično dao tumačenje sna, a ne pod objavom, zato je prihvatio mišljenje većine i odlučio je da će izaći na borbu. आपने अक्सरियत की राय को तस्लीम कर लिया और लड़ाई के लिए बाहर जाने का फैसला कर दिया. इस ख्वाब के ज़िमन में ख्वाबों में इशारों का जिक्र होता है. U ovom snu su bili dati neki znaci. Spominjući ovo, Hazreti obećani Mesija alejhi selam govori o metaforičkim porukama u snovima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के Metafore koje se nalaze u objavama i snovima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nisu skrivene od čitalaca hadisa. कभी कश्फी तौर पर Ponekad u snovima je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem viđan kako nosi dvije zlatne rukavice na rukama i smatralo se da su to dva lažljivca और उनसे दो कज़ाब koja su lažno tvrdili da su poslanici. Isto tako ponekad je sanjao kako se kolju krave, a to se odnosilo na ashabe koji su stradali u bitci na Uhudu. Mnogo je sličnih primjera और इनसे मुराद वो साहब koji se mogu naći u snovima drugih poslanika da im je nešto očigledno otkriveno, a u stvarnosti se to odnosilo na nešto drugo. बातें पाई जाती हैं. Stoga upotreba metafora u riječima poslanika nije rijetkost. इससे मुराद कुछ और था. सो अंबिया के कलमात में इस्तिआरा और मजाज का दाखिल होना कोई शाद और नाज़िर अमर नहीं है. बहरहाल Međutim, kada je odlučeno da izađe u borbu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio svojim ashabima da se pripreme, a on je sam počeo da se priprema za rat. Opis toga je onako kako je rečeno da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije volio da izlazi iz grada i da se bori zbog sna, ali kako su ljudi stalno insistirali, on se की तफसील složio sa njihovim mišljenjem. जैसा कि बयान हुआ कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहर से बाहर जाकर लड़ना पसंद नहीं आ रहा था, मगर लोग ख्वाब की बिना पे मगर लोग जब मुस्तकिल तौर पर इसरार करते रहे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राय से इत्तेफाक फरमाया. I hrabrošću. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao im je radosnu vijest da će im Allah, ako su ljudi strpljivi, dati pobjedu i prosperitet. हुक्मरानी अता फरमाएगा. Onda je naredio ljudima da odu i da se pripreme za rat. Ljudi su bili sretni što su čuli ovu naredbu. Nakon toga je klanjao ikindiju sa svima. इसके बाद Do tada su se okupili i oni koji su došli iz obližnjih krajeva. इस वक्त तक वो लोग भी जमा हो गए जो कुर्ब जवार से Zatim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u svoju kuću sa Hazreti Ebu Bekrom i Hazreti Omerom. हज़रत उमर के साथ अपने घर में तशरीफ़ ले गए. इन दोनों ने आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमामा बांधा. Obojica su časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem vezali turban i obukli ga u ratnu odjeću. Tada su ljudi stajali u redovima i čekali ga. हज़रत साद बिन मुआज Tada su Hazreti Sad bin Muaz i Hazreti Usaid bin Huzeir rekli ljudima da ste vi ljudi natjerali Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem protiv njegove volje आपकी मर्जी के खिलाफ da izađe i bori se. Tako da ovo pitanje prepustite poslaniku. Šta god poslanik odluči, njegovo mišljenje su jedina dobra stvar za vas, zato ga poslušajte. इसलिए आपकी फरमान Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao, nosio je borbenu odjeću, na sebi je imao dupli oklop, odnosno jedan oklop je bio na drugom. ने दोहरी ज़ेरा पहन रखी थी, यानी एक के ऊपर To su bili oklopi zvani Zatul Fuzul i Fizah, a Zatul Fuzuh je bio oklop koji mu je poslao Sad bin Ubejda u to vrijeme dok su bili
na putu za bitku na Bedru, a u vrijeme njegove smrti isti ovaj oklop je bio kod jednog Jevreja kao pozajmica. Tada je Hazreti Ebu Bekar otkupio ovaj oklop, to jest uzeo ga nazad nakon što je dao novac. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao mač koji je visio na boku i tobolac na leđima. Prema jednoj predaji uzjahao je svog konja po imenu Sakab s okačenim lukom i kopljem u jednoj ruci. Međutim, moguće da su se ove dvije stvari dogodile. Vidjeli su različiti ljudi. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao iz svoje kuće sa ukrašenim rukama, preneseno mu je da je Malik bin Amr Nedžari umro, i da je dženaza spremna. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je predvodio njegovu dženazu prije polaska. Ljudi su mu rekli: O Allahov poslaniče, nije nam bila namjera da se suprotstavimo vašem mišljenju, niti da vas prisiljavamo, stoga vi postupite kako vi mislite da je bolje. Postoji predaje da ako ne volite se boriti izvan grada, onda mi ćemo svakako ostati ovdje. Rekao je da poslaniku nije dozvoljeno da spusti oružje nakon što ih je uzeo dok Allah ne odluči između njega i njegovog neprijatelja. Predaji umjesto toga stoje riječi osim ako se ne bori. Hazreti Mirza Bashir Ahmad Sahib, spominjući pripremu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i uviđanje grešaka ashaba, napisao je sljedeće: Ušao je u kuću gdje je uz pomoć Hazreti Ebu Bekra i Hazreti Omera vezao turban i obukao odjeću. Zatim je izašao iz kuće nakon što je uzeo oružje i izgovorio Allahovo ime. Ali tokom tog perioda ovi mladi ljudi su shvatili svoju grešku kada su neki od ashaba rekli da nisu trebali insistirati na svom mišljenju protiv mišljenja Allahovog poslanika. Kada su ovo shvatili, većina njih je bila sklona pokajanju. Kada su ovi ljudi vidjeli časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako se naoružava i dolazi u dvostrukom oklopu i tako dalje, njihovo žaljenje je postalo još veće i gotovo u jedan glas su rekli: O Allahov poslaniče, učinili smo grešku što smo insistirali protiv vašeg mišljenja. Poduzmite akciju kako smatrate da treba. Inša Allah će u ovome biti blagoslov. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Daleko je od časti Božijeg poslanika da uzme svoje oružje i onda ga skine prije nego što Bog odluči. Zato sada hodajte u ime Allaha i ako budete strpljivi, budite sigurni da će Allahova pomoć biti s vama. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je u vezi s ovim također izjavio da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao, mladi su osjetili žaljenje u svojim riječima i rekli su: O Allahov poslaniče, vaš prijedlog je jedino ispravan. Trebamo ostati u Medini i boriti se protiv neprijatelja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: kada Allahov poslanik obuče svoj oklop, ne skida ga. Sada šta god da bude, idemo naprijed. Ako budete strpljivi, dobit ćete Božiju pomoć. Tada počele su pripreme za odlazak islamske vojske. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem napustio je Medinu sa vojskom od 1000 ljudi. Ovom prilikom je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da uzeo 3 koplja i vezao zastave na njih i dao zastavu plemena Afsa Useid bin Huzeiru i zastavu plemena Hadžrađa Hubabu bin
Ziru i neki su rekli da ju je dao Sad bin Ubadi i zastavu muhađira dao Hazreti Aliju u Medini. Hazreti Aliju i imenovao je Ibn Maktuma kao svog saveznika, kao svog zamjenika da vodi namaz ljudima koji su ostali u Medini. Zatim je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzjahao svog konja, stavio luk oko vrata i uzeo koplje u ruku. Prenosi se da su muslimani na dan bitke na Uhudu imali dva konja. Jedan konj je bio kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji se zvao Sakab, a drugi konj je bio kod Hazreti Ebu Burde koji se zvao Mulabah, a muslimani su također ukrasili svoje oružje. 100 njih je bilo naoružano, a dva Sada, Sad bin Muaz i Sad bin Ubada, krenuli su ispred njega. Obojica su bili u oklopima, ljudi su bili s desne i lijeve strane. Kada je stigao do Sanije, ugledao je teško naoružanu vojsku. Njihovo oružje je zveckalo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao šta je ovo. Ashabi su odgovorili da su oni saveznici Abdullaha bin Ubejda među Jevrejima. Na to je pitao da li su ovi Jevreji prešli na islam. Ljudi su rekli ne. Dakle, rekao je nećemo uzeti pomoć od nevjernika protiv mušrika. O tome je pisao Hazreti Mirza Bashir Ahmad. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pripremio 3 zastave za islamsku vojsku. Zastava plemena Afsa povjerena je Useidu bin Huzeiru, a zastava plemena Hadžara je data Hubabu bin Munziru, a zastava Muhađira je data Hazreti Aliju. Kasnije ova zastava data Hazreti Musabu bin Umeiru, a potom Abdullah bin Maktum je postavljen za imama u Medini. I poslanik je napustio Medinu nakon ikindije namaza zajedno sa velikom grupom ashaba. Sad bin Muaz i Sad bin Ubada, vođe plemena Afsa i Hadžrađa, trčali su polako ispred njegovog konja, ostali ashabi su hodali s njegove desne i lijeve strane i iza njega. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo i kada je stigao do mjesta Šejhajna, ulogorio se. To su bile 2 planine Medine. Stigavši ovamo, pogledao je svoju vojsku i vratio one mladiće za koje je ocijenio da nisu napunili 15 ili su imali 14 godina. Imam Šafija je ispričao da je vratio 17 14-godišnjih dječaka koji su mu bili predstavljeni, a kada su mu predstavljeni 15-godišnjaci, dozvolio im je. Djeca koja su vraćena zbog svoje mladosti bila su puno zanosa i žara i njihova imena su također nalaze u nekim predajama. To su Abdullah bin Omer, Zaid bin Sabit, Osama bin Zaid, Zaid bin Arkam, Bara bin Azib, Usaid bin Zuhair, Arabah bin Aus, Abu Said Hadri, Aus bin Sabit, Sad bin Bahir, Ibn Muavija, Bajali, Said ibn Habta, Habta je bilo ime njegove majke, Sad bin Ukejb, Zaid bin Jariyah, Džabir bin Abdullah. Ovaj Džabir bin Abdullah nije onaj od koga se prenose hadisi, ovo je drugi. Rafe bin Hadidž i Samra bin Džundab. Poslaniku je rečeno za Rafi bin Hadidža da je on strijelac, pa mu je dao dozvolu. Prvo mu je rekao da se vrate, ali kada je saznao da je dobar strijelac, onda je dao dozvolu. O tome Samura bin Džundab je rekao: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao dozvolu Rafi bin Hadidžu i poslao me nazad, iako ga mogu pobijediti na hrvanju. Kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao za ovo, rekao je da se vas dvoje treba hrvati. Samra je gurnula Rafija u hrvanju, pa je poslanik i njemu dozvolio da se uključi u vojsku. Zatim se dalje spominje u predaji da kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem
Završio se pregledom vojske i sunce je zašlo. Hazreti Bilal je učio ezan za akšam i Allahov poslanik je predvodio namaz. Zatim je bio ezan za jaciju, klanjao je jaciju namaz i proveo je tu noć u mjestu Šejheinu. I imenovao za šefa Muhammeda bin Muslima za čuvara te noći. On je kružio oko vojske sa 50 ljudi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ko će nas zaštititi večeras, odnosno ko će zaštititi cijelu vojsku i poslanika. Tada je Zakvan bin Abd Kais ustao, odnosno ko će biti biti bliži časnom poslaniku. Trebalo je osigurati da su sigurnosni aranžmani ispravni. Zakvan bin Abd Kais je ustao, obukao svoj oklop i držao svoj kožni štit i čuvao Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nije se odvajao od njega ni za trenutak, to jest nije se odvajao od poslanika. Poslanik je odmarao do vremena sehura. U predaji se spominje da je ujutro časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: vidio sam u snu da meleki kupaju Hazreti Hamzu. U siri časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Mirza Bashir Ahmad je napisao o tome: planina Uhud se nalazi oko 3 milje severno od Medine. Stigavši u srednje na mjesto zvano Šejhein, poslanik se ulogorio i naredio pregled islamske vojske. Mala djeca koja su došla u duhu džihada vraćena su nazad. Tako su Abdullah bin Omer, Osama bin Zaid, Abu Said Hudri i tako dalje svi vraćeni. Rafa bin Hadidž je bio isti godina kao i ostala djeca, ali je imao dobre vještine u streljaštvu. Zbog ove njegove kvalitete, njegov otac ga je preporučio u službi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mu dozvoli učešće u džihadu. Poslanik je gledao prema Rafiji. On je bio stajao u redu kao pravi vojnik da bi izgledao kako je on spreman i visok. Njegov ovaj trik je uspio i časni poslanik mu je dao dozvolu da ide sa njima. Zatim je drugo dijete Samara bin Džunab, kojem je naređeno da se vrati, kao što je upravo spomenuto, otišao svom ocu i rekao: kad je Rafe primljen, onda bi i meni trebali dozvoliti, jer sam jači od Rafe i mogu ga pobijediti u hrvanju. Njegov otac je postao veoma ponosan na svog sina i poveo ga je sa sobom u službu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i objasnio želju svog sina. Časni poslanik se nasmiješio i rekao: neka se Rave i Samra hrvaju da znamo ko je jači. Tada je došlo do takmičenja i Samra je zapravo pobjedio Rafeja. Nakon čega je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio Samari da ide sa njim i srce ovog nevinog djeteta postalo je sretno. Sada, pošto je bilo veče, Bilal je proučio ezan i svi ashabi su klanjali namazi za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Muslimani su ovdje prenoćili. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odredio Muhammed bin Muslima za šefa obezbeđenja, koji je sa grupom od 50 ashaba čuvao stražu islamske vojske tokom cijele noći. Abdullah bin Ubej bin Salul je bio krenuo u rat, ali poslije se vratio sa puta. U opisu je zapisano da je u vrijeme sehura časni poslanik marširao ispred lokacija Šejheina između Medine i Uhuda. Nakon što su stigli u mjesto po imenu Šout, došlo je vrijeme za namaz. I on je na tom mjestu klanjao sabah namaz. Šout je mjesto između doline Kena i Medine. Na ovom mjestu Abdullah bin Ubej bin Salul je zajedno sa svojim kolegama licemjerima napustio poslanikovu stranu i vratio se. Njegovih pristalica bilo je 300, od kojih su svi bili licemjeri. Na povratku Abdullah bin Ubej je rekao da me on, to jest časni poslanik, nije slušao, već je slušao riječi dječaka. Ne znamo za šta da damo svoje živote, ovo je rekao Abdullah. Zato, o ljudi, vratite se nazad.
Stoga, zbog naredbe vođe licemjera, njegovi drugovi napustili su stranu muslimana i vratili se nazad. Hazreti Džabirov otac, Hazreti Abdullah bin Amr, ih je slijedio nakon što ih je vidio kako odlaze. On je također bio veliki vođa plemena Hazrađa, poput Abdullaha bin Ubeja. On je rekao onima koji su se vraćali, neka vam Allah pomogne. Pitam vas da li je ispravno da izdate svog poslanika i svoj narod u ovom trenutku, dok neprijatelj svim stilama stoji pred njim. Ti ljudi su rekli da smo znali da ćete se boriti, ne bismo išli sa vama. Mislili smo da neće biti rata i tako dalje. Na taj način su najavili svoj jasan povratak, iako su u rat došli sa velikim pripremama. Na ovo je Hazreti Abdullah bin Amr rekao, Božji neprijatelji, neka vas Allah uništi. Uskoro će Allah svog poslanika učiniti neovisnim od vas. U jednoj predaji se spominje da je Allama ibn Džuzi napisao da kada je pleme ibn Salama i Banu Harisa vidjelo Abdullah bin Ubeja kako čine izdaju, oni su također odlučili da se vrate. Ova dva plemena su bila na obje strane vojske, ali je tada Allah ove dvije grupe spasio od ovog grijeha i oni su prestali da se vraćaju nazad. Na to je Allah objavio ajet: kad se dvije grupe od vas zaželjele da pokaže kukavičluk, Allah je bio prijatelj obiju, a vjernici moraju imati povjerenje u Allaha. Nakon izdaje Abdullaha bin Ubeja i njegovih 300 drugova, ostalo je samo 700 ljudi sa časnim poslanikom. Sa druge strane, kada se Abdullah bin Ubej vratio, Ensarije su zamolile časnog poslanika: O Allahov poslaniče, ne bismo li ovom prilikom trebali tražiti pomoć od onih koji su naši saveznici i pristalice među Jevrejima? Mislili su na Jevreje iz Medine i vjerovatno su mislili na Jevreje iz Benu Kureiza, jer su Jevreji iz Benu Kureiza bili saveznici Hazreti Sada bin Muaza, a Hazreti Sad bin Muaz je bio poglavica plemena Aus. Neki učenjaci su Hazreti Sadu rekli da je njegov položaj i status među Ensarijima bio sličan onom Hazreti Ebu Bekra među muhađirima. Stoga je na ovo pitanje Ensarija časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao samo da nam njihova pomoć nije potrebna. O tome je govorio Hazreti Mirza Bashir Ahmad. Drugog dana, to jest 15. ševala treće godine po hidžri, odnosno 31. marta 624. godine naše ere, u subotu u vrijeme sehura islamska vojska je marširala naprijed i dok je obavljan namaz na putu i do zore je stigla i do podnožja Uhuda. Ovom prilikom zlotvor Abdullah bin Ubej bin Salul, poglavica licemjera, počinio je izdaju za svojih 300 drugova i napustio vojsku muslimana i vratio se u Medinu govoreći da Muhammed nije poslušao mene i slušao je neiskusnu omladinu. Izašao van grada radi borbe, pa ne mogu da se borim sa njima. Neki ljudi su mu lično objasnili da ta izdaja nije u redu, ali on nije poslušao nikoga i nastavio je pričati da je bila neka prava borba, ja bi se pridružio, ali ovo nije borba nego voditi sebe do uništenja. Sada se broj islamske vojske sastoji od samo 700 vojnika, što je bilo manje od 1/4 u odnosu na 3000 vojnika nevjernika. A u pogledu konjice i ratne opreme islamska vojska je bila potpuno slaba i inferiorna u odnosu na Kurejšije, jer je u muslimanskoj vojsci bilo samo 100 oklopnika i samo 2 konja. Nasuprot njima u vojsci nevjernika bilo je 700 oklopnika, 200 konja i 3000 kamila.
U ovom stanju slabosti koje su muslimani dobro osjećali, izdaja Abdullaha bin Ubeja 300 ljudi stvorila je stanje nelagode i tjeskobe među nekim muslimanima slabog srca. A neki od njih su se pokolebali, stoga su, kako je navedeno u časnom Kur'anu, u istom stanju panike i tjeskobe dva muslimanska plemena Benu Harisa i Benu Salma također namjeravala da se vrate u Medinu. Ali, pošto je u njihovim srcima bilo svjetlo vjere, oni su se oporavili gledajući smrt pred sobom, ipak nisu se odvajali od svog vođe. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je napustio Medinu sa vojskom od 1000 ljudi, otišao na kratku udaljenost i ulogorio se za noć. To je bila njegova praksa da dođe u blizini neprijatelja i da svojoj vojsci da malo odmora kako bi pripremili svoju opremu i tako dalje. Kada su izašli u vrijeme sabah namaza, otkrili su da su neki Jevreji također došli pod izgovorom da pomažu svojim saveznim plemenima. Pošto je saznao za jevrejski narod, rekao je da te ljude treba vratiti nazad. Nakon toga Abdullah bin Ubej bin Salul, koji je bio vođa licemjera, također se vratio sa 300 svojih drugova, rekavši da ove bitke više nema, da idemo na usta smrti. To je bio razlog odlaska Abdullah bin Ubeja, da je rekao zašto ne uključi Jevreje, to je umrijeti suočeni sa smrću, jer su sami pomagači spriječeni da se bore. Rezultat je bio da je muslimana ostalo svega 700, manje od 1/4 nevjernika i još slabiji u opremi, jer su nevjernici imali 700 u oklopu, a muslimani samo 100 u oklopu. Nevjernici su imali kola sa 200 konja, a muslimani su imali 2 konja. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao do Harra bin Banu Harisa sa svojom vojskom, konj jednog od asaba pomaknuo je rep i pogodio njegov mač. Prenosilac kaže da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio primati dobra znamenja, a nije volio loše. Rekao im je da ovaj ko ima taj mač neka stavi mač u koricu, jer znam da će danas mačevi biti korišteni. To je ono što proizilazi iz toga. Zatim se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem obratio ashabima i rekao: ko je tu da nas vodi najbližim putem do neprijatelja, odnosno kroz rutu koja nije uobičajena ruta? Na to je Hazreti Ebu Hajsama rekao: o Allahov poslaniče, odvešću ja, Ibn Sad i drugi. Opisali su njegovo ime kao Abu Hatma, međutim odveo ga je preko susjedstva Benu Harse i njegove zemlje i posjeda zajedno sa muslimanima, dok su stigli u dolini Uhud i ulogorili se. Ulogorio se na takav način da je okrenuo planinu Uhud prema leđima, a Medinu prema prednjoj strani. Ovdje se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obratio muslimanima. Muslimani su se postrojili u podnožju Uhuda i vrijeme za sabah namaz u subotu se bližilo. A muslimani su gledali u mušrike. Hazreti Bilal je dao ezan i kamet, a Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je predvodio ashabe u namazu. Muhammed bin Omer al-Islami prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao i održao hudbu ljudima i rekao: o ljudi, ostavljam vam u amanet ono što mi je Allah ostavio u svojoj knjizi. Poslušati ga i izbjegavati ono što je zabranio. Danas ste na odredištu nagrade i ko bude ovo pamtio, onda se on za to motiviše strpljenjem i vjerom i vitalnošću. Morat ćete biti strpljivi za sve ove stvari ili za dan koji ste došli, jer borba protiv neprijatelja je težak posao. Malo je ljudi koji to mogu izdržati osim onih koje Allah upućuje, jer Allah je sa onima koji mu se pokoravaju, a šeitan je sa onima koji Allahu nisu poslušni. Zato ustrajte u džihadu i zatvorite
i započnite svoja djela i kroz to tražite Allahovo obećanje. A ono što vam ja naređujem je obavezno za vas, jer sam željan vaše upute, a neslaganje i svađa su zasigurno znak slabosti, a Allah ih ne voli. Ne bi trebalo biti nesuglasica i uz to, jer to ne daje pomoć i uspjeh. O ljudi, ovo je stavljeno u moje prsa. Ko počini zabranjeno, Allah pravi razliku između njega i sebe. Odnosno, Allah pravi distancu između njega i sebe. Allah ne voli onoga ko radi zabranjene stvari. Ako se okrene od tog zabranjenog radi Allaha, Allah će mu grijehe oprostiti. A kome jednom blagoslovi Allah i meleki će ga blagosloviti 10 puta, pa se dobro ponaša prema muslimanu i nevjerniku, ta mu nagrada pripada kod Allaha. Primit će je rano na ovom svijetu i odgođeno na ahiretu. Ako vjeruje u Allaha i sudnji dan, za njega je džuma obavezna osim za dijete ili ženu ili bolesnu osobu ili roba. Ako se neko bude udalio od ovog, Allah će se udaljiti od njega. Vidi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem detaljno savjetovao, možda na osnovu onog sna, i objasnio muslimanima kako trebaju živjeti. Zatim je rekao, a Allah je bogat i milostiv i naredio sam vam radnje za koje sam znao da će vas približiti Allahu i postupke za koje sam znao da će vas približiti džehennemu. Tako sam vas spriječio u tome i Ruhul Amin je nadahnuo u mom srcu da ni jedna duša neće umrijeti dok ne dobije svoju punu opskrbu. Neće biti smanjena njegova opskrba čak i ako primi to kasno. To znači da Allah nagrađuje djela. Ovdje opskrba znači sve vrste nafake, zato se bojite svog gospodara i budite umjereni u traženju opskrbe i ne dozvolite da vas kašnjenje nafake navede da je tražite u nepokornost Allahu. Nastavite činiti dobra djela i visok moral. I tražite čistu opskrbu, jer čovjek može dobiti ono što je kod Allaha samo preko pokornosti. Za vas je Allah jasno stavio do znanja šta je haram i halal, ali između njih ima mnogo sumnjivih stvari koji mnogo ljudi ne znaju. Ali zna onaj koga Allah štiti. Dakle, koga napusti, on će zaštititi svoju vjeru i čast. Ako se upusti u njih, odnosno ko se upusti u pogrešne stvari, bit će kao pastir koji je blizu paše. Uskoro će ući u to, a svaki kralj ima svoju zabranjenu pašu. Slušaj, Allahov zabranjene pašnjaci je zaista ono što je on zabranio. Izbegavaj one stvari koje su jasno zabranjene. A vjernik je među svim vjernicima kao što je glava u tijelu. Kada boli glava, boli i cijelo tijelo. Ako se muslimani danas sjete ovih stvari, nijedan neprijatelj se neće usuditi da ih pogleda. Prvi halifa kaže, neprijatelj iz Mekke je stigao do Medine na dan bitke na Uhudu. Ratna oprema koju je Ebu Sufjan donio iz Sirije, za koju je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem morao čekati do Bedra da spriječi i rastjera i u kojoj je razbijeno nevjerstvo, sada je prikupljena ista oprema za muslimane. Kur'anski ajet u nastavku odnosi se na njega i njegove rasipnike. Innal lazina kafaru yunfikuna amwalahum la yasuddu an sabilillahi fasayunfakunaha summa takunu alejhim hasra. Zaista oni ljudi koji ne vjeruju troše svoj imetak da zaustave od Allahovog puta. Oni će ga i dalje trošiti, ali će onda to za njih postati kajanje. Bani Tihama i
Bani Kinana su također učestvovali u ovom ratu sa Kurejšijama. Broj nevjerničke vojske dostigao je 3000 i sva vojska je bila naoružana. Njih 700 oklopnika i svi su bili odlučni da će se uskoro osvetiti muslimanima. Potpuno ljuta vojska ovih malih plemena pod vodstvom Ebu Sufjana, odnosno pod vodstvom Ebu Sufjana ojačala je svoj front na određenom mjestu na severoistoku Medine, a udaljenost između njega i grada Medine je bila samo klisura planine Uhud. Na ovom mjestu nevjernici su počeli uništavati polje i bašte stanovnika Medine, a ashabi se jako razbjeslili, a osjećaj prema islamu zapravo se pretvorio u osvetu. Ljudi su zamolili poslanika da im bude dozvoljena odbrana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa 1000 ljudi krenuo je iz Medine. Abdullah bin Ubej, poglavica koji je živio u Medini i koji je očigledno bio sa muslimanima, sada se odvojio od muslimana zajedno sa svojih 300 ljudi tokom bitke, što je smanjilo broj muslimana sa 1000 na 700. U ovom malom skupu bila su samo 2 konja, ali su mudžahedini marširali naprijed što su hrabrije mogli i nakon što su prošli kroz palmine gajeve, stigli su do planine Uhud. Islamska vojska je prenoćila u pećini ove planine nakon sabah namaza okupili su se u polju i tada je počela bitka. Dalji detalji bit će objašnjeni kasnije, inša Allah. Što se tiče Palestinaca, stalno govorim za dove. Nastavite doviti. Nakon prestanka vatre u posljednjih nekoliko dana dešava se isto što se i očekivalo. Izraelska vlada bombarduje i napada sve oblasti Gaze s većim intenzitetom nego prije. Zatim se mučenici muče, nevina djeca i civili. Sada, protiv ove akcije, predsjednik Kongresa Sjedinjenih Država, koji je vjerovatno Jevrej, rekao je dokle više. Amerika treba da odigra svoju ulogu da ovo zaustavi. Predsjednik Sjedinjenih Država također sada daje izjavu potisnutim riječima da ova paljba treba prestati. Trebali bi zaustaviti granatiranje koje se odvija ravnomjerno od sjevera prema jugu. Ranije su govorili idite na jug i ništa neće biti. Sada je ista situacija i tamo. Međutim, ove riječi predsjednika Sjedinjenih Država nisu zbog neke ljudske simpatije. Ne bismo trebali biti ni u kakvom nesporazumu, već zbog njegovog interesa da se izbori približavaju u Sjedinjenim Državama i tamo omladina traži prekid vatre. Slično muslimani koji su u Americi i koji su američki državljani prave buku. Dakle, oni sve ovo rade da bi dobili svoje glasove. Nemaju simpatija prema Palestincima ili muslimanima. Zatim tu su muslimanske zemlje, njihovi glasovi su sve glasniji, ali dok se oni ne ujedine i pokušaju primirje, nema koristi. Neka Allah stvori jedinstvo među muslimanima. Nemuslimanski svijet zna da među muslimanima nema jedinstva, ali muslimani su skloni ubijanju muslimana. Ono što se dešava u Jemenu je slično kao i u drugim zemljama. 1000 djece i nevini ginu od muslimanskih ruku, ali ima ih ponegdje milioni i to je ono što daje hrabrost neprijateljima da ih tlače. Nema veze, tlače sami sebe. Kada muslimani ne mare za život muslimana, zašto bi onda bilo briga neprijatelja? Uzvišeni Allah je dao vrlo striktno upozorenje u časnom Kur'anu da je upozorenje dato muslimanu za ubistvo muslimana da će biti u džehennemu. Neka Allah učini da se muslimani ujedine i postanu sredstvo za okončanje ugnjetavanja svijeta, a ne da se međusobno ubijaju. Ujedinjene nacije su pokušale da dignu glas, ali ko ih sluša? Kažu da ćemo mi raditi ovo i ono, ali ne mogu ništa. Nema ko da ih sluša. Velike sile koriste svoje pravo. Neka se Allah smiluje muslimanima.
Međutim, da bi se ova surovost zaustavila, već sam poslao poruku preko džemata da treba obratiti pažnju na naše prijatelje i političare u naših mjesta, da dignu glas za okončanje ugnjetavanja. Proširite glas među prijateljima da treba da pokušamo okončati ovu okrutnost. Neka Allah zaštiti nevine od ugnjetavanja. Poslije namaza ću također obaviti 2 dženaze u odsustvu. Prva je gospođa Masuda Begum Akmal iz Holandije. Ona je supruga imama Abdul Hakim Akmala iz Holandije i nedavno je preselila. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Njen djed Hazreti Mijan Abdul Samad i pradjed Hazreti Mijan Fatih Din bili su iz Šahva Kadijana. Obojica su bili ashabi obećanog Mesija alejhi selam. Ona je sa suprugom dugo bila u službi džematu. Gospodin Akmal je prvi put otišao u Holandiju po naredbi Hazreti Muslim Mauda 1957. godine, a njegova žena nije bila sa njim. Ona mu se pridružila tek 1969. Onda su se ponovo vratili i onda su otišli 1986. Provela je više manje 15 godina svog bračnog života razdvojena zbog muževljevog boravka u inostranstvu. Među njihovim značajnim zaslugama tokom boravka u Holandiji je osnivane Leđne Imailah u Holandiji. Ona je također imala čast biti prva predsjednica Leđne Imailah u Holandiji. Bila je pokorna i odana halifatu. Bila je pobožna žena koja je bila vezana za post i namaz. Bila je musi. Među ožalošćenima su 3 sina i 1 ćerka i svi na bilo koji način služe džemat. Jedan od njenih sinova je ranije bio predsjednik Ansarullaha, sada je drugi možda izabran za predsjednika Ansarullaha ove godine. Osim toga, oni služe džemat i neka Allah podari oprost i milost umrloj i podari njenoj djeci da nastave njena dobra djela. Druga dženaza je učitelja Abdul Muđida koji je bio vakfi zindagi. On je bio učitelj u Talimul Islam srednjoj školi u Rabvi. On je također nedavno došao u Kanadu nakon penzionisanja i tamo je preselio. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Osim supruge iza njega su ostala 3 sina i 2 kćeri. Njegov sin Mazhar Majid kaže da je njegov otac imao mnogo kvaliteta. Živeo je veoma skromnim derviškim životom. Majka kaže da je od braka do smrti sam ga pamtila kao čovjeka koji je živio kao melek. Jednog dana nakon nekoliko godina braka glasno je plakao u namazu i dobio. Nakon namaza sam pitala za šta je molio. On je rekao: želim da svoj život posvetim služenju kao učitelj u srednjoj školi Talimul Islam u Rabvi. Ranije je bio negdje drugo u svom području. Zato molim da Allah dželešanu ispuni moju želju i natjera moju ženu da pristane na to. Međutim, njegova žena je rekla da treba odmah napisati pismo halifi. I Allahovom milošću je podnio zahtev za ovaj vakuf za vrijeme Hazreti Halifatul Mesih II. I on ga je prihvatio i on je prebačen u Rabbu. Priča se da bi svakog mjeseca kada bi otac dobio platu, prvo bi otišao kod sekretara i uplatio bi članarinu, a zatim bi dolazio i ostatak novca davao majci. Nakon dolaska u Rabbu uživao je u veoma teškim uslovima i nikada se nije žalio. Nikada nije izrazio želju za svjetskim stvarima. Uvijek je savjetovao braću i sestre da klanjaju na vrijeme i da budu povezani sa džematom i halifatom. Finansijski uslovi džemata nisu bili isti u to vrijeme i bili su veoma teški, ali su i pored toga živjeli sa velikim saburom. Kada sam bio u školi, došao je kao učitelj i vidio sam kvalitete u njega. Ne samo da sin hvališe oca, ne, Ahmedi su također bili pod njegovim uticajem. 85. godine kada je vlada dala naređenje, a također 73. ili 74. godine kada su škole nacionalizovane,
ostao u školi. Proveo je neko vrijeme u srednjoj školi, a zatim 85. godine unapređen i poslan u srednju školu Islamija Bihir kao direktor. Tamošnji zamjenik direktora koji je bio i imam gradske džamije i činilo se da će mu se suprotstaviti jer je Ahmedija, ali njega je jako poštovao zbog njegovog lijepog ponašanja. Živio je vrlo pristojno. Jedan čovjek prenosi kako je čuo zamjenika direktora škole, kako on priča drugim kolegama da je ovaj čovjek, iako je Kadijanija, ali je isti kao melek. Dakle, ono što je na ovaj način činio tablig i prenosio poruku drugima pozitivno je uticalo i na neprijatelje. Mnogo puta bi njegovi učenici dolazili u susret i govorili da smo mi bili vaši učenici, ali on je bio najponosniji na te učenike i spominjao ih kao koji su svoje živote posvetili na Allahovom putu. I sa radošću bi spominjao da je taj Vakfi Zindagi bio moj učenik. Veoma je cijenio i poštovao Vakife. Neka se Allah smiluje i oprosti umrlima i neka podigne njihove deređe i neka njihova djeca nastave njihova dobra djela. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.